Iako je njegov odlazak u Bijelo polje i Kotor prošao neslavno, mitropolit Crnogorske pravoslavne crkve Mihajlo i sjutra će doći na javnu raspravu o nacrtu zakona o slobodi vjeroispovijesti koja je zakazana u Podgorici. Naravno da će doći jer došlo je vrijeme da svako nosi svoje krst, pa je naš vladika koji mora da štiti interese Crnogorske pravoslavne crkve, mada je do sada dva puta bio izložen, da kažemo, neljudskom odnosu prema njemu koji ničim ni zaslužio, niti on, niti Crnogorska pravoslavna crkva. Iz Ministarstva za ljudska i manjinska prava kažu da su preduzeli sve neophodne mjere kako bi se sjutra u glavnom gradu održao okrugli sto o aktuelnom nacrtu. Održavanje okruglog stola u Podgorici je predviđeno u vladinoj sali u staroj zgradi vlade, čiji je kapacitet oko 70 mjesta. Zbog toga su pozvani predstavnici ministarstva, vjerskih zajednica, nevladinih organizacija koje se bave ovim pitanjima, nacionalnih savjeta, međunarodnih organizacija i svih parlamentarnih partija. Sa druge strane, u Mitropoliji i Crnogorsko-Primorskoj opet su nezadovoljni brojem mjesta i tvrde da ministarstvo čini sve da destimuliše građane da dođu na javnu raspravu. Zabrinjavajuće je što je Ministarstvo za ljudska i manjinska prava za mjesto okruglog stola odredilo pozivu koje je nama uputilo pravoslavnoj crkvi malu salu u zgradi vlade umjesto one velike sale koja može da primi više stotina građana. Iako u javnom pozivu piše da će biti okrugli sto u vladinoj sali, sad smo dobili poziv da delegiramo 5 predstavnika za takozvanu malu vladinu salu. Džomić smatra da nema uslova da se organizuje okrugli sto u maloj sali i poručuje da će mitropolija insistirati da se svima omogući da učestvuju. Zbog toga je moguće da se ni sjutra rasprava ne održi jer i u ministarstvu su tvrdi. Zbog prostornih ograničenosti vladine sale predviđeno je samo učešće predstavnika pozvanih subjekata, dok svi oni koji neće imati priliku da učestvuju na okruglom stolu svoje sugestije o nacrtu zakona o slobodi vjeroispovijesti mogu dostaviti na adresu Ministarstva za ljudska i manjinska prava. Iz Crnogorske pravoslavne crkve opet očekuju probleme, ali tvrde da oni neće praviti bilo kakve incidente. Očekujemo, vjerovatno će sutra da bude naravno ponovo protesti, demonstracije, oni su posljedica želje Srpske pravoslavne crkve da zadrži jedan ekskluzivni i eksteritorijalni status u Crnoj Gori kao instrument beogradskih centara političke moći. Iz Mitropolije odgovaraju. Na te teze, te gospode, stvarno je glupo trošiti vrijeme. Dakle, prvo, ja ne znam da postoje nikakve demonstracije, niti znam da postoje nikakvi nemiri. Da se scene iz Bijelog polja i Kotora ne bi ponovile, CPC nadu polaže u državu. Da će država ovoga puta preduzeti mjere, instrumenti, takve vrste su njeni rukama, tu je policija javna i tajna, pa se nadam da će nešto poduzeti. Iz Ministarstva za ljudska i manjinska prava su nam kazali da stara zgrada vlade ima svoje obezbjeđenje, a u slučaju da se oko zgrade održi javno okupljanje, za taj dio je zadužena uprava policije. U ovom resoru su uvjereni da će se iz trećeg pokušaja okrugli sto održati. Iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske ponavljaju da je njihov apsolutni interes da se javna rasprava održi. Prije nje, mitropolitan Filohije će od 7 sati i 30 minuta u hramu Hristovog Vaskrsenja u Podgorici služiti liturgiju.